21. novembar. I nas koji bijasmo mrtvi od grehova, oživlje sa Hristom. Efescima poslanica, glava 2, 5. stih. Bog prvo Hrista ožive, prvo njega kao čovjeka podiže iz groba, a Hristos je glava naša. Da bi vaskrsao ceo rod vernih, trebalo je prvo da vaskrsne glava. Kada je vaskrsla glava, tada je osigurano vaskrsenje i celoga tela zajedno sa svima organima tela. Apostol Pavle govori stoga o našem vaskrsenju i proslavljenju kao o svršenoj stvari. Bog i nas i njih vaskrse i posadi na nebesima u Hristu Isusu. Sa Hristom zajedno kao čovekom Bog vaskrse i nas koji pre bijasmo mrtvi od grehova umrtveni gresima. I ne samo da nas udostoji vaskrsenja zajedno sa Hristom Gospodom, nego još i više, On nas posadi naravno sa vaskrsnim Hristom na visinama nebeskim iznad celokupnog sveta bestelesnih duhova. Nije se Bog javio na zemlji zbog neke obične i malene stvari, nego zbog jedne sasvim neobične i velike, prevelike. Kad car neki zemaljski učini posjet u jednom mestu u svojoj državi, blagodet njegove posete dugo se osjeća u tom mestu. Car Gospod posetio je zemlju i rod ljudski na zemlji i blagodet te posete osjećat će se do kraja vremena. Ta poseta za nas je značila život mjesto smrti, slavu mjesto srama, približenost Bogu mjesto udaljenosti, blagoslov umjesto prokletstva. Jednom rečju, vaskrsenje iz mrtvih, večno carovanje sa Hristom na nebesima. O Gospode, hvala ti, o Gospode, slava ti, tebi slava i hvala vavek. Amin.